Poštovani gledalci, u našem studiju sportski menadžer i trener košarkaškog kluba Topolčanka, Hunor Harkaj, dobar dan, dobro nam došao. Pozdravljam gledalce Expo Channela. Najpre najavljujemo još jedan zimski kamp. Kada, gde, kako? U letnjem raspustu smo imali jedan veoma uspešan kamp, Top Sport, Sports Camp Top Sport. Sad ćemo organizovati i u zimskom periodu, znači u zimskom raspustu. A ima i novost, znači organizovat ćemo sportski kamp Top Sport od 8. do 13. januara i organizovat ćemo i košarkaški kamp Top Sport od 3. do 8. Znači, ko dolazi u sportski kamp može da bira između tri grane sportova, znači između fudbala, košarke i odbojke. Ovdje će biti svaki dan samo jedan trening. Pored toga bit će puno predavanje, sportske predavanje i vezano za zdravu ishranu. Biće puno slobodno vreme gde ko se prijavi može da ispravi više sportova kao što su stoni, tenis, aerobik, step aerobik, pikado i tako dalje. I ako vreme nama omogući, onda biće i možda i skijanje, sankanje i klizanje na jezero. Ovdje očekujemo i decu koji su aktivni igrači, aktivni sportisti, a ovdje očekujemo i takvu decu koja uopšte se ne bave sa sportom, pošto program smo tako napravili, ko možda nije spretna sa loptom, ko možda nema dobre fizičke dispozicije, može sve da uradi. Bodujemo sve kako rade deca na treningu i na takmičenjima, gdje ima grupne i individualno takmičenje. I na kraju najbolji sportist i najbolja sportiskinja dobit će veliki pehar i pored toga i medalje i zvaničnu majicu kampa. Šta sam još zaboravio, znači ko će da se prijavi treba da uplati za rezervaciju 2000 dinara, ko je to uplatio sigurno je rezervisao mesto i ostali iznos može da plati po ratama ili čak može da plati tačno kada počinje kamp na licu mesta. Kamp će biti ponovo u Malom Iđošu na Salašu Kataj. Uslovi su odlične, znači sobe su veoma dobro opremljene, grejanje je odlično. Svaka soba raspolaže sa sopstvenim kupatilom i sala je odlična. Ponovo će doći isti treneri koji su radili na leto, sa time da ćemo zvati još više trenera i još više promotera. I nadamo se da ove godine neće doći deca samo iz Vojvodine, nego već se prijavili čak petorica iz Beograda, pošto će doći jedan trener iz Beograda i doći će deca, ja mislim, i iz Mađarske ove godine. Prošle godine smo imali njih 49, njih 55 su platili, ali neke nisu došli zbog obaveza, zbog letovanja i tako dalje. Nadamo se da ćemo imati dosta deca. Nisam rekao još koliko košta kamp, znači zbog grejanja morali smo malo dići cenu kao na leto. Leto je bilo 8000, sad sportski kamp će biti 9900, a košarkaški kamp će biti 10900 dinara. Nadamo se da bit će deca ko mogu da uplate i ko hoće da provede jednu veoma dobru nedelju u zimskom raspustu, bolje biti tu u kampu i baviti se sportom nego da budu kući. Cenu i način uplate smo rekli, nismo rekli eventualno na koji broj telefona mogu da se obrate i tačno gdje se nalazite, gdje mogu da vam se obrate. Sve detaljne informacije možete dobiti na adresu www.okktopolčanka.org.rs ili na mobilni broj 064-334-0925. Hunor, hvala. Kako bismo zaokružili ovu priču o košarkaškom klubu Topolčanka, šta vas očekuje za vikend? U vikend ćemo igrati sa Pionirkama, igrat ćemo u subotu protiv Srbrana, a u nedjelju smo pozvani na tradicionalni turnir, ići ćemo za Banatsko Karađorđevo, gdje ćemo igrati protiv domaćina, protiv Novosadskog Proletera i protiv ekipa Senteša iz Mađarske. U ponedjeljak te očekujemo sa novim i nadamo se dobrim rezultatima. Hvala puno. Hvala na gostovanju Dnevniku. Teniski klub Bačka Topola i ove godine povodom Dana opštine organizuje klubski turnir za dečake i devojčice uzrasta 10, 12 i 14 godina kao i za veterane. Turnir će se održati 15. i 16. septembra, odvijeće se na 5 terena, a vodit će ga licencirani sudija Teniskog saveza Srbije Nebojša Stojanović. Za učesnike polufinalnih i finalnih mečeva obezbeđene su posebne nagrade u vidu pehara. Prvi meč u subotu počinje u 10 časova.
Za poklonike ekstremnih sportova, aktivisti odrede izviđača Petef i Šandor u Bačkoj Topoli subotu 15. septembar organizuju dan upravo za njih. Sa početkom u 10 časova ispred ulaza u gradski park biće postavljena veštačka stena, a u savlađivanju njene visine mogu se oprobati svi zainteresovani. Sutra promenjivo oblačno i malo svežije sa kratkotrajnom kišom i pljuskovima, uglavnom posle podne i uveče. Vetar slab do umeren promenjivog pravca. Minimalna temperatura 16, a maksimalna dnevna 24 stepena po Celzijusu. Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik televizije Express Channel. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.